Evidentan napredak u borbi protiv korupcije, ali da predstoji još posla i da je riječ o problemu koji se nalazi visoko na listi prioriteta crnogorske vlade. U nevladinom sektoru smatraju da izostanak rezultata govori o nepostojanju političke volje, da se problem riješi i kazali da se čitava priča svodi na donošenje zakona ili izmjena kojom se tretira ta problematika. U Upravi za antikorupcijsku inicijativu naglasili da je otvaranje pregovora sa Evropskom unijom potvrda ispravnosti reformi, uključujući i napore vlade na suzbijanju korupcije. Mogu da kažem da je Crna Gora zauzela jasan kurs ka Evropskoj uniji, što podrazumijeva i beskompromisnu borbu sa korupcijom. Očekujem da će dalja dosljedna primjena reformskih rešenja, zakona, kao i strategije akcionog plana za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala usloviti dalje smanjivanje te negativne pojave. Šef delegacije Evropske unije Mitja Drobnić kazao da je korupcija globalni problem. On smatra da je Crna Gora na dobrom putu, ali je upozorio da poglavlja 23 i 24 mogu biti zatvorena tek onda kada se ostvare opipljivi rezultati. Drugim riječima, jednom kada uspostavljeno zakonodavstvo da rezultate za konkretnim benefitima na terenu, tako da ih mogu osjetiti obični građani, moći ćemo da okrenemo posljednju stranu. Izvršna da mnogo toga otkriva. Koji završe po nekoliko mjeseci u zatvoru, ali koji se nalaze na visokim položajima i nemamo apsolutno ni jednu istragu o a kamoli presudu za korupciju na najvišim nivoima. I svake godine nam kažu samo što nisu. Ćalović naglasila da je Mans podnio više krivičnih prijava i protiv pojedinih ministara u aktuelnoj vladi, ali da ti slučajevi nisu procesuirani. Dakle, da je vrhovni državni tužilac da vlada ne bi mogla da ima kvorum. U Mansu kažu da odsustvo rezultata istraga tužilaštvo pravda nedostatkom dokaza, iako je samo ta organizacija u posljednjih 5 godina podnijela više od 500 krivičnih prijava potkrijepljenih dokazima. Međutim, na svega nekoliko prijava stigao je i odgovor nadležnih institucija, ističe Ćalović.